Gospodine Isuse, tko sam ja da me tako ljubiš, da me tako hoćeš, da ti se tako sviđam? Pred ljudima se moram praviti važan i skrivati svoje mane i slabosti, jer bi me inače prezreli, odbacili. A ti, Gospodine, tražiš moje mane da ih iscijeliš, nadomjestiš. Tražiš moje minuse da ih otplatiš. Tražiš moja ropstva da me otkupiš, oslobodiš. Tražiš moje bolesti da me ozdraviš. Tražiš moje grijehe da me spasiš. Ti si, Gospodine, kao liječnik koji traži najmanju ranu na bolesniku, ne da ga izbaci, nego da ga iscijeli. Tko sam ja, Gospodine, da me toliko ljubiš? Klečim pred Tobom večeras ovdje i liječim svoje srce, priznajući činjenicu da sam mali čovjek, da sam griješnik, da sam nestalan, da u svemu ponekad odustanem, da se u svemu ponekad varam, da se u svemu ponekad kolebam, da u svakoj ljubavi ponekad posustanem, u svakoj vjeri posumnjam. U svakom pogledu u budućnost izgubim ponekad nadu. Da, Gospodine, tako sam ranjen grijehom da ne mogu slijediti ono što bi htjelo srce moje. Ali bi ipak htjelo ispuniti svoje čežnje. Pa ako me ti, Gospodine, zoveš da me pridigneš, ozdraviš i da mi dadneš da u tvoj snazi činim, ako me ti pozivaš da budem u tebi, da živim u tebi, da moj život bude život u tebi. Ako me ti, Gospodine, pozivaš da s mojim životom učiniš čudo kao što si s mnogima u povijesti, od kojih su te neki progonili, neki kleli, neki obeščašćivali, neki nijekali. Ako si to mogao s onima od kojih su mnogi bili na brojnim stranputicama života, bezbrojni sinovi razmetni, ako si mogao pridići i ozdraviti njih, iscijeliti, ako si ih mogao privući i sjediniti s tobom, da oni u tvojoj sili snazi čine jednaki meni, onda možeš i sa mnom, Gospodine. Želi se moje srce u tebi odmoriti. Gospodine, progovaraj mojemu srcu i kao što si dozivao mnoge, dozovi i mene. Želim sve ono što za mene pripravljaš i želim željeti i molim te da mi daš da želim sve ono što za mene imaš.
Gospodine Isuse, evo nas ovdje. Ti si nas dozvao i ovaj život u stvarnost. Dozvao si nas i večeras ovdje. I svu povijest nas dozivaš i u vječni život. Molio si, Gospodine, za to da svi budemo jedno. Da u tebi onda činimo, stvaramo, živimo, mičemo se, jesmo. Po Kristu, s Kristom i u Kristu. Novi Krist, novi čovjek, u sili i snazi Tvojoj. Ne živim više ja, nego Krist živi u meni. Evo me, Gospodine, ako postoji još neka zapreka moje volje i moga ponosa i moje zablude i moj krivog srama, donosim Ti večeras to pred Tebe. Svojom milošću, Duhom svojim svetim, rasvijetli mojemu srcu jasnoću i bit poziva novog života. I slomi sve otpore u meni, da se spasim, Gospodine, od svih mojih propadanja, svih mojih krivih samopouzdanja. Da tako obnovljen, ukrijepljen, ucijepljen, uronjen u Tebe, napokon živim slobodu i spašenost, ali onda da moj život postane navještanje, svjedočenje, radost u ovom svijetu, ljubav. Dobri Gospodine, donosim Ti ove ovdje večeras, ili svoj blagoslov na njih, osobito na Marijinu legiju, da Ti još više pripada, sjedinjuje se s Tobom, suobličuje, svjedočite, da Ti sve više nalikuje po majci Tvojoj Mariji. Ima li još koja pjesma ili nema? Može još jedna.
Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako očastiti sveta otajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Blagoslovljen budi Bog, blagoslovljeno njegovo sveto ime, blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek, blagoslovljeno presveto srce Isusovo, blagoslovljena predragocjena krv Isusova, blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu, blagoslovljen Duh Sveti utješitelj, blagoslovljena velika Bogorodica presveta Djevica Marija, blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće, blagoslovljeno njezino slavno uznesenje, blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke, blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik, blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima.